Studenti Državnog univerziteta u Novom Pazaru, kao i ostali studenti, prikupili su potpise građana za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Inicijativa je pokrenuta na nivou Srbije kako bismo pokazali glas većine, većinske Srbije i prosto želimo da zaista dođemo do tih vanrednih parlamentarnih izbora zato što smatramo da je to trenutno jedino moguće rješenje. Kako komentarišete odaziv na ovu inicijativu? Pa što se tiče konkretno Novog Pazara, zaista smo oduševljeni odazivom. Nismo očekivali ovoliki broj ljudi i zato smo i produžili ovu akciju na 3 dana, iako je bilo planirano da se desi samo za 1 dan. Na formularu koji su delili studenti ostavljali su se ime, prezime, godina rođenja i opština iz koje je potpisanik, kao i mail adresa i broj telefona. Ovi podaci, tvrde organizatori akcije, odlaze u studentsku bazu i služit će da se dobiju precizniji podaci kakva je podrška studentskoj listi na vanrednim izborima, čije raspisivanje zahtevaju. Svakako da očekujemo da će studentska lista pobediti na sledećim izborima i da će se stanje u državi normalizovati. Pitanje je samo vremena kada će izbori biti raspisani, a svakako da mislim da je ova akcija pokazala da većinska Srbija želi da se izbori raspišu što pre. Ovo je 3. dan akcije prikupljanja potpisa koji su studenti Državnog univerziteta u Novom Pazaru organizovali u okviru inicijative za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Studenti poručuju da će o narednim koracima i eventualnim budućim aktivnostima javnost blagovremeno obavestiti. Za Takt, Edina Šabović.